Od juče bacamo so po svim glavnim pravcima u opštini Šid, a od danas smo prvo bacili ručno so po naseljima gde je nemoguć prilaz kamionima sa solju i dalje nastavljamo, znači, bacanje soli po svim pravcima i lokalnim i sporednim ulicama cele opštine. Putevi su i dalje prohodni, sneg još nije dovoljno velik da bi ga čistili, znači samo bacanje soli aktivnosti koja je trenutno zastupljena. Imamo dovoljno agregata, mešavine soli i agregata, imamo za sada 50 tona, na putu je i sledeći kamion sa isto toliko količinom